Sedmi festival nauke okupio je 31.000 posetilaca za 4 dana održavanja. Festival nauke saopštio je da je ovogodišnje izdanje okupilo rekordan broj posetilaca u neobičnim interaktivnim postavkama, naučnim show programima, radionicama i debatama uživalo je 31.000 ljudi. Festival je ove godine ugostio 15.000 školaraca koji su stigli u posetama organizovanim od strane više od 300 škola. Njih je na festivalskim lokacijama dočekalo 550 učesnika iz 52 naučno-obrazovne institucije. Festival nauke je najveći događaj u regionu kojim se promovišu nauka i obrazovanje. Festival su podržali Centar za promociju nauke, Sekretarijat za obrazovanje i dečiju zaštitu, Opština Savski Venac, Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, kao i strane ambasade i kulturni centri.